Izgradnja Centra za socijalni rad i Dnevnog centra za djecu s poteškoćama u razvoju u Bjeljini traje više od godinu dana. U izgradnju je do sada uloženo oko 2 miliona maraka, a završetak radova na novom objektu najavljen je za proljeće ove godine. Za opremanje i stavljanje u funkciju neophodno je još oko 1,5 miliona maraka. Jedna od prvih odluka novog saziva gradskog parlamenta bila je usmjerena na rješavanje ovog pitanja i njome je donijeta odluka o kreditnom zaduženju za završetak izgradnje. Gradonačelnik Bjeljine Mićo Mićić istakao je da je od 1 milion maraka od Svjetske banke iskorišteno nešto više od 200.000. Mi smo donijeli odluku da dobijemo još 1 milion maraka iz sredstava Svjetske banke za rekonstrukciju i obnovu nakon poplava. To su sredstva koja su jako povoljna, sredstva koja su na 15 godina sa grace periodom od 5 godina i sa jako malom kamatom 1,25. To je upravo Svjetska banka dala gradovima i opštinama koji su bili poplavljeni i to je namijenjeno za te. Mi smo iz tih sredstava već dobili 260.000 maraka kad smo prošli put kandidovali, a s obzirom da nisu sve opštine, pa nije čak ni grad Bjeljina, iskoristila sva sredstva od Svjetske banke, mi nismo iskoristili neki 400.000 maraka za neke druge projekte. S druge strane, direktor Centra za socijalni rad navodi da bi uskoro trebalo da počnu sa radovima na opremanju Dnevnog centra za djecu s posebnim potrebama, za što će iskoristiti 17.000 maraka koje su prikupile na donatorskoj večeri. Mi ćemo ta sredstva polako da uključujemo, znači da obezbeđujemo, znači opremu fazno onako kako imamo sredstava, znači da opremamo taj dnevni centar. Već smo odabrali jednu firmu koja taj dio posla radi i ja očekujem da će već tokom februara jedan dio, znači, prostora biti opremljen. Sigurno dnevni centar neće početi sa radom, samo da kažem jednu stvar, neće početi sa radom dok se ne bude kompletan objekat, odnosno i uradio i centar za socijalni rad, imajući u vidu da mora ispunjavati određene standarde i uslove. Znači, ali ćemo krenuti u ovaj dio, što sam rekao, znači opremanje, ono koliko imamo sredstava, to je dio. Simeunović najavljuje i novu donatorsko veče sredinom aprila. Načelno smo pričali sa gradonačelnikom o još jednom zajedničkom okupljanju svih privrednika naših, svi oni koji mogu da pomogu tom dijelu kroz nekakav jedan koktel u Centru za kulturu, tamo negdje oko Vaskrsa. Tako da pokušavamo i na ovaj način, a tražimo i neke druge načine da prostor dnevnog centra osposobimo onako kako treba sa odgovarajućim opremom. Inače, broj korisnika Centra za socijalni rad raste iz godine u godinu i trenutno je nešto više od 1.500 onih koji primaju dodatak za tuđu pomoć i njegu i skoro 400 korisnika novčane pomoći. Pored njih tu su i druge kategorije o kojima brinu.